ostaviti praznu Marakanu je šteta, velika šteta za sve. Ali šta je tu je? Mi podršku osjećamo, mi energiju imamo, pravu zvezdašku koju nam šalju svi navijači. I u ovakvom ambijentu je dosta, da ne kažem, tužno igrati. Mislim, poznavajući Marakanu i šta može Marakana da donese nama, koji smo direktni akteri ove utakmice, meni je to tužno.